Takmičar judo kluba Spartak Mateja Borojević u dresu reprezentacije Srbije osvojio je zlatnu medalju na Eurokupu koja je bila održana u Sloveniji. Nakon tri bronzane medalje, subotički takmičar došao je do zlatne medalje, kako sam kaže, radi trud se isplatio. Proteklog vikenda sam bio u Sloveniji na Evropskom kupu koji je okupilo u mojoj kategoriji 14 takmičara, gde sam ja bio prvi nosioc i samim tim od mene se očekivalo da osvojim zlatnu medalju. Prvo kolo sam bio slobodan kao nosioc, nakon toga mi je došao protivnik iz Slovenije koji je, iako nije toliko fizički jak, bio dosta krupan i težak za baciti, ali uz dobru taktiku koja je pripremljena za taj dan sam uspeo da ga rešim u manje od jednog minuta. Potom je došla borba polufinale gde je došao protivnik iz Austrije. Sa njim se nisam do sad susretao i protivnik je dosta nizak i specifičan gardima. I isto uz pomoć mog trenera Milana Bogića, kojim se ovim putem zahvaljujem, sam uspeo da ga bacim dosta brzo i efikasno. I nakon toga je došla finalna borba, gde sam se susreo sa protivnikom iz Nemačke, koji do sada ima već par zapaženih rezultata i ni malo nije naivan, gde je dosta agresivno počeo u samom početku meča, ali sam ga dosta i ja lako iskontrolisao i završio sam kroz tehnikom gušenja u parteru. Pored sportskih obaveza, Mateja ne zapostavlja i školske obaveze. Učenike gimnazije Svetozar Marković svi imaju razumevanja, a on im se oduži na najbolji mogući način. Svako takmičenje je obaveza više kako bi se ostvario što bolji rezultat. Jeste zahtevno pratiti jedno i drugo, ali uz dobru organizaciju i pratnju mog trenera Milana i moje razredne Milene Kanzel, koja mi omogućava da izostajem i zalaže se za moj sport, ja generalno sve to uklapam. Naš sagovornik nema puno vremena za odmor. Za desetak dana očekuje ga takmičenje u Mađarskoj u okviru Eurokupa. Samo takmičenje za našeg sagovornika je oproštaj od kadetske konkurencije. Fudbaleri Spartaka u okviru Kupa Srbije dočekuju ekipu grafičara. Meč je na programu sutra 1. novembra na gradskom stadionu od 13 časova. Odbojkaši Spartaka sutra u Norveškoj igraju drugu utakmicu Kupa izazivača protiv norveškog predstavnika ekipe Forde. U prvoj utakmici subotička ekipa pobedila je maksimalnim rezultatom 3-0, ali bez obzira na to igrači Spartaka ne smeju ni jednog trenutka da se opuste.